poštovani direktore fonda, poštovani predsjedniče opštine sa svojim saradnicima. Ovo je svečani trenutak u opštini Plav. Prisustvujemo jednom momentu otvaranje fizikalne medicine. Kao što je ministar rekao, ovdje je uloženo oko 25.000 eura i ovdje se neće stati. Za ovu godinu je planirano i već je u realizaciji 350.000 eura, za narednu godinu je planirano 400.000 eura. Projekti su na razmatranju, rade se elaborati vezano i za zdravstvenu stanicu Murino, i za zdravstvenu stanicu Gusinje, i za Dom zdravlja. U proteklom periodu urađeni su veliki projekti na nivou opštine Plav vezane za zdravstvo. Ovo je još jedan napredak. Ako mi računamo da je u nekom procentu oko 200.000 eura bilo potrošnje za fond za građane koji su išli, građane opštine Plava, Gusinja i mjesne zajednice Murino, koji su išli za Berane, ovo je veliki napredak i veliki iskorak vezano za unapređenje zdravlja. Kao što je rekao ministar, ovdje se neće stati, mi imamo razrađen program, radi se na daljem usavršavanju, na daljem primanju. Kao što je rekao, evo od ponedeljka će početi doktorica da radi u Murini, do nove godine će doktor da radi u Gusinje, tako da sve nazovimo određene probleme koji su bili prelaznog toka, mislim da ćemo riješiti i da će to biti sve na zavidnom nivou. Ja se još jednom zahvaljujem ekipi na donaciji i ne bismo mogli ovo da ostvarimo da nismo imali veliku, veliku podršku i Ministarstva zdravlja i Fonda zdravstva Crne Gore. To da nam bude svima jasno i da nam bude svima u to ime, ja im se zahvaljujem. Nadam se da ove cifre koje smo rekli, sve što smo rekli u proteklom periodu, sve je odrađeno. Do kraja 2017. je uloženo 250.000 eura, ove godine 360, naredne planiramo 400, tako da će biti za ovaj vremenski period jednu možda milion eura i to će biti jedna solidna cifra. Ja se nadam da se slažete sa tim. Još jednom vam hvala.